Riječ je o tradicionalnom alergološkom simpoziju koji se održava povodom obilježavanja Svjetskog dana astme. Incidencija alergijskih bolesti kako u svijetu, tako i kod nas je u porastu, istakao je između ostalog dr. Suvat Dedić, načelnik klinike za plućne bolesti UKC-a Tuzla. Zadnjih 60 godina alergijske bolesti su u porastu, tako da svakih 10 godina prema evropskoj dijagnozi alergijske bolesti se udvostručuju. Tako da od astme u svijetu boluje preko 350 miliona ljudi, a daleko je veća incidenca oboljevanja od alergijskog rinitisa. U zadnje vrijeme, znači zadnjih godina, imamo porast incidencije i prevalencije i astme i alergijskog rinitisa. To možemo pripisati i zagađenju okoliša, meteorološkim, dakle klimatskim promjenama, povećane količine padavina, velika vlažnost vazduha, otopljavanja planete, sve je to jedan od rizikovih faktora koji mogu dovesti do porasta alergijskih oboljenja. Alergijske bolesti postale su svakodnevnica i kod djece, a dodatan problem predstavlja i uspostavljanje dijagnoze, pojašnjava Fehrija Skokić, pomoćnik direktora za medicinske poslove UKC-a Tuzla. Terapijski je kod djece pogotovo vrlo labilna, jer u jednom momentu vam jedan lijek pomaže, u drugom momentu ne pomaže. U jedne sezone proljetne imamo alergije, sjećate se ambruzije i ostalih priča, u drugoj sezoni nemamo. Tako da je ovo jedna dinamična bolest za djecu koja su opet u svojoj dinamici rasta i razvoja, veoma, na neki način ne mogu reći, opasna, ali prilično izazovna i za roditelje i za ljekare, a trudimo se svi maksimalno da djeci pomognemo, da im olakšamo te tegobe koje su zaista ozbiljne. Jedan od zaključaka simpozija odnosio se na prevenciju alergijskih bolesti i terapijske modalitete. Problem upravo alergijskih bolesti, naročito astme i alergijskog rinitisa, koje su hronične bolesti, da pacijenti prekidaju terapiju nakon medikamentoznog poboljšanja njihove bolesti. Mora se voditi dobra kontrola i astme i alergijskog rinitisa, jer danas mi u Bosni i Hercegovini, pa i u našem Tuzlanskom kantonu, imamo preko 50% slučajeva astme koja nije kontrolisana. A to su oni pacijenti koji traže medicinsku pomoć u hitnim službama, u bolnicama i na klinikama. Peti majski alergološki simpozij u Tuzli organizovala je Klinika za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i Udruženje za respiratornu medicinu. Cilj organizatora bio je da na jednom mjestu doktori primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite razmijene iskustva i nova saznanja iz oblasti alergologije.